Današnji drugi po redu sastanak koordinacionog odbora projekta za razvoj kapaciteta upravljanja čvrstim otpadom, koji je održan u sali Skupštine opštine Šid, ocenjen je kao veoma značajan za njegovu dalju realizaciju. Projekat je pokrenula Japanska agencija za međunarodnu saradnju u saradnji sa Ministarstvom zaštite životne sredine, opštinom Šid i autonomnom pokrajinom Vojvodine sa ciljem smanjenja i separacije čvrstog otpada uz promociju reciklaže. Pored predstavnika opštine Šid, pokrajine Vojvodine i stručnjaka Japanske agencije za međunarodnu saradnju, sastanku je prisustvovao i njegova ekscelencija Takahiko Katsumata, ambasador Japana. Ovo je značajan dan za opštinu Šid i Japan. Reč je o projektu koji je već počeo i važan je za okolinu i kontrolu upravljanja otpadom. Značaj projekta ne odnosi se samo na opštinu Šid, već i region, jer je model dobrog primjera separacije, transporta i obrade otpada kroz održiv i prihvatljiv način. Ovaj model primijenit ćemo u Beogradu i drugim gradovima, a nadamo se i u zemljama u okruženju. Projekat je početak dugog i značajnog ekološkog pristupa upravljanju čvrstim otpadom u Šidu i Vojvodini i plod je dobre saradnje Japana i Srbije. Zahvaljujući dobroj saradnji sa Japanskom agencijom za međunarodne odnose, kroz projekat će biti uvedena metodologija primenljiva za opštinu Šid uz prelazak na regionalni sistem upravljanja otpadom, naglasio je predsednik opštine Šid Zoran Semenović. Velika mi je čast što mogu danas da ugostim gospodina ambasadora, njegovog ekscelenciju Katsumata u Šidu. Na današnji dan kada je 140 godina od japansko-srpskog prijateljstva i uspostavljanja prijateljstva između dve države, gospodin Katsumata zajedno sa predstavnicima JICA i isto tako ekspertskog tima koji je ovdje već duže vreme u Šidu predstavlja projekat i siguran sam da ćemo u narednom periodu da realizujemo vrlo važnu stvar za našu opštinu, a to jeste upravljanje otpada, separacijom otpadom i uopšte podizanjem ekološke svesti na jedan viši nivo. Projekat je već započeo, prvo i osnovno jeste ova edukacija pre svega naših ljudi. Već od septembra mjeseca očekujemo konkretne mere koje će biti reprodukovane u početku separacije primarnog otpada, a projekat koji traje dve godine bit će realizovan konačno sa tim da sav naš otpad koji imamo u Šidskoj opštini otići će na regionalnu deponiju u Sremsku Mitrovicu Maču i tamo će biti trajno zbrinut. Projekat se realizuje u skladu nacionalnog programa za upravljanje otpadom u periodu 2022-2031. u opštinama Srbije male i srednje veličine. Nakon radnog sastanka, uvaženi gosti posetili su znamenitosti Šidske opštine.